أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وهب المساكين وأن تغفر لنا وترحمنا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Uvaženi sestri, poštovano braćo, sa Allahovom dozvolom započet ćemo večeras, znači, govor o suri Fatih i njenom tefsiru. Ova kuranska sura, sa njom uzvišnji stvoritelj započeo jel, knjigu, svoju plemenitu knjigu. I smatra se najvrijednijom i najsevapnijom i najvažnijom kuranskom surom. Čemu svjedoči i brojni hadise Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Spomenut ćemo prvo nešto, znači, od tih predaja koji se bilježi vjerodostojno preneseno su da je Rasul sam rekao za ovu kuransku suru od njenih odlika i posebnosti, onda ćemo spomenuti nešto o njenom tefsiru. Prije svega za ovu kuransku suru kažu komentatori Kur'ana, većina mu fesira i od ashaba, Abdullah ibn Mas'ud ibn Abbas i drugi, da se na nju odnose riječ Allah uzvišenoj sure Hijr, gdje kaže وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِ وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمَ A mi smo ti doista, Muhammede, dali 7 ajeta koji se ponavljaju i veličanstveni Kur'an. Pa kažu, ovdje se misli pod ovih 7 ponavljajući ajeta, to je sura Fatiha, jer se uči u svakom namazu, na svakom rekatu. Pa je ovdje ona spomenuta prije čak čitavog Kur'ana, kao da je ona nešto posebno, a Kur'an opet jel, nešto posebno. Ili izravno, jedno drugome ravno. Jel, jedno drugome ravno. Ovom kur'anskom ajetu svjedoči predaja koja je zabilježena od Ebu Sejda ibn Mu'alla. Predaja u kojoj doslovno stoji, kaže da je on jedne prilike klanio poslaniku sa osam džami, pa ga je dozivao Resul sa osam, a on se nije mu odazvao zbog toga što je klanjao. Pa kad je završio sa namazom svojim predao selam, došao je Resul sa osam, posalamio ga, volikom selam, pa mu je Resul sa osam rekao, kaže, zar nisi čuo, kaže, da je Allah objavio, istajibu lillahi wa lirrasuli da da'akum lima yuhyikum, odazovite se Allahu njegovom poslaniku da vas budu pozvali, kaže onome što će vas oživjeti. Pa je rekao, jesam Allahov poslanik, ali sam, kaže, bio klanjao. Zatim je rekao Resul sallam, kaže, leuvalli menneke suratan hije adamu suveri fil Kur'an, kaže, poudučite najveličanstvenoj suri u Kur'anu, prije nego što izađeš, kaže, iz ovog mešćida, iz ove džamije. Pa su zajedno krenuli, zatim ga Resul sallam uzeo za ruku, pa su zajedno krenuli kad izlazi iz džamije. Međutim, došli su već do vrata, a Resul sallam ništa mu nije rekao. Pa je on njega upitao, ovaj ashab, znači, Sejid, Ebu Sejid ibn Mu'alla, upitao ga, Allaho poslaniče, za nisi mi rekao da će mi podučiti, kaže, koja je to najveličanstvenija sura u Kur'anu, pa mu rekao, Rasul sallam, kaže, kako, kaže, ti učiš kad klanjaš namaz? Pa je rekao, učim, alhamdulillahi rabbil alamin. Zatim je rekao, Rasul sallam, kaže, doista to, te riječi, alhamdulillahi rabbil alamin, hvala Allahu, gospodari si svjetova, to je, kaže, hiya sab al-mesani, to je 7 ajeta koji se ponavljaju u Kur'anu l-adhim al-ladhi utituhu i kaže, Kur'an veličanstveni koji men dat. Pa iz ove predaje vidimo da, znači, da se doista na ovaj ajet koji smo citirali iz sure Hijr odnosi na, znači, suru Fatihu, isto tako da je to najveličanstvenija sura kur'anska. Kao što je ajet u Kursi, najveličanstveniji ajet ili najvredniji ajet u Kur'anu. U drugoj predaji od Enes ibn Malika koji bilježi Muslim, također stoji da je sura Fatiha efdalu u Kur'an, najbolji Kur'an. Kaže da je njemu rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem: "Ela uhbiruke bi afdali Kur'an?" Hoću li te, kaže, obavijestiti o najvrijednijem Kur'anu ili dijelu Kur'ana? Zatim je proučio, kaže: "Alhamdulillah rabbil alamin." Rasul sallallahu alejhi ve sellem proučio. Od Ebu Hurajre također stoji, kaže da je prenio da jedne prilike, kaže, Rasul sallallahu alejhi ve sellem rekao Ubej ibn Ka'bu, dok je on klanjao, slična situacija kao u prvom hadisu. Ubej je klanjao namaz, a Rasul sallallahu alejhi ve sellem ga dozivao. Pa se nije odao, pa Resul sam nakon toga rekao, zar nisi našao Allahove knjizi onom što ti učiš, da Allah naredio, istađivu lillahi vod rasuli, da akum nima i vijekum, odazovite se Allahu njegovom poslaniku da vas budu pozivali, kaže onome što će vas učiniti živima ili oživjeti vas. Pa je rekao, jesam Allahu poslaniče, kaže, vela udu, inša Allah, neću više, kaže, to tako uraditi. Znači, odazvajte se odmah čime budeš zvao, ako Bog da. Zatim rekao Resul sam, kaže, tuhibbu en uallimake sureten lem jenzil fit tavrati vala fil inđili, vala fil zaburi, vala fil furkani mifuha. Hoće da te podučim, kaže, suri koju je slična, nije objavljena ni u, kaže, tevratu, ni u inđilu, ni u suhufima, znači, ovdje rečeno, ni, znači, tevrat, ni zebur, ni inđil, ni u zaburu, kaže, niti u furkanu.
Pa je nakon toga kaže, on rekao svakako hoću Allahu poslaniče, pa mu je upitao vjerojatno sam kako učiš u svom namazu, pa je proučio suru Fatihu, onda vjerojatno sam potvrdio da je to doista znači sura kako i nema slični, znači ni u jednoj od ovih knjiga koji su prije objavljene Allahu poslaniku. Zatim također spominje se o vrijednosti ove kuranske sure da je u predaju od Ibn Abasa došlo, znači koji bilježi isto tako ima Muslim, da jednog dana kaže Rasul sallallahu alejhi ve sellem kad mu je došao melek Džibril, rekao mu je, kaže, doista danas se o Muhammedu otvorila vrata, kaže, nebeska koja se do sad nikad nisu otvorila. Zatim sišao je, kaže, kroz ta vrata sišao je melek koji nikad na zemlju nije sišao. Pa je došao taj melek poslavio Allahu poslaniku i rekao, ebši bi nurejni utitehuma, raduj se dvijemu svjetala koji si dobio, kaže, koji su tebi dati. Lem ju tehuma nebijum kablek. Nije dat ni jednom vjerovjesniku, takva svjetla nisu data prije tebe. Pa je zatim rekao taj melek, Fatiha tul kitab wa havatimu surat il Bekare. Kaže, Fatiha knjige, znači početci sure, knjige Fatiha, znači sura Fatiha i kaže završetci sure Bekare. Lem takra bi harfi minhuma illa utitehu. Nećeš proučiti ni jedan harf iz njih, a da ti neće biti dato. Misli se, znači ono što budeš zamolio Allaha, znači učeći te ajete, suru Fatihu i završetke sure Bekare, znači bit će ti dato, kao, znači na toj se dovu svakako Allah odazvati. Dosta predaja, znači još ima, spominje se da ona Rukija, jel? U predaju od Ebu Sejda Hudrija spominje se da kada je proučio jednom čovjeku koji je bio u ledig, znači ujeden od strane akrepa ili zmije, da je proučio čom čovjeku suru Fatihu pa je ozdravio, pa je resno sam rekao, vema judrikel enha Rukija, kako si znao da je, kaže, ona Rukija? U drugoj predaji stoji, kaže, da je jedan od ashaba zvao se Jahja Tamini, pranio svog amidže, da ovaj njegov amidža jedne prilike posjeti Rasula Sosan. Kaže, pa kad se vraćao svoje kući, naišao je pored jednog arapskog naselja, jel? Pa su ovi ljudi, čuli su za njega da on ide, vraća se iz Medine, pa su ga upitali, kaže, da li je, kaže, vam vaš, znači, vaš poslanik pričao o nečemu, jer on je došao sa dobrom, kaže, da li vam nešto pričao o liječenju, jer kod nas doista, kaže, ima čovjek koji je, kaže, poludio, a vezan je u željezo. Znači, svezali ga u stvari lance, okovali ga u lance, zato što ne mogu njime vladati. Kaže, pa mu je ovaj čovjek, njegov amidža, Jahja Tamimija, kaže, učio 3 dana, po 2 put suru Fatihu. Učeći u njega, kaže, i pušući u tog čovjeka, jel? Pa je 3. dan ustao, kaže, znači više na tom čovjeku nije bilo bolesti, pa su mu htjeli dati neku nagradu, pa on nije htio da uzme, znači, ili da je koristi, sve dok ne upita Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, pa mu rekao Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, kaže, huzha fele amri, kaže, uzmi je tako mi moga života, znači, men ekele bi ruketin batilin, fa kada kelte bi ruketin hak. Kaže, mnogi ljudi, znači, uzimaju nadoknadu za neispravnu ruku, znači, a ti si doista uzeo nadoknadu za ispravnu ruku. I više verzija ove predaje ima, znači da je, kaže, 3 dana mučio jutro i navečer i da je puhao tog čovjeka, znači kad mučio suru Fatihu, pa da je čovjek, znači, onaj, ozdravio, a da je mu sam to potvrdio, znači da ima pravo da svakako uzme ono što mu je dato kao nagradu. Ovo su bile neke vrijednosti fadileti, znači ove sure Fatihe, mada, znači, neki autor spominje preko 20. Nadalje, ova sura Fatiha, znači, ona ima dosta svojih imena. Preko 20 navodi za mahšeri i obrazlaže svako od tih imena zbog čega je nazvana. Svakako, nema i sva ta imena, znači, uporište u predajama koji su prenesene od Rasula sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, znači, to su ono što su islamski učenjaci dali od imena, nazivajući je po određenim imenima, znači, zbog njenog sadržaja. Od tih imena, znači, spominje se da je ona Ummul Kitab i da je također, da je Sab al-Mesani, što smo već spomenuli, znači, da je 7 ajeta koji se ponavljaju, da je isto to majka knjige, wa Ummul Kur'an, i da je majka Kur'ana, i Fatihatul Kitab. Ova riječ, kaže, Fatihatul Kitab, odnosi se na to zato što ona, znači, započinje sa njom Kur'an ili pristup Kur'anu, ona otvara na Kur'an. Što se tiče same objave sure Fatihe, kažu, objavljena je u Mekke, prema mišljenju stavu većine komentatora Kur'ana, dok neki kaže da je objavljena u Medini, neki govore opet da je objavljena 2 puta, da je bila njena objava. Ali ovaj stav, znači, većine učenjaka zastupa i da je objavljena prvobitno u Mekke. Sama sura Fatiha, ona se odlikuje od drugih kuranskih sura po tome što je učinjena, znači, jednim od temelja namaza, odnosno prema stavu određenih učenjaka, znači ruknun, ona je ruknun namazu. Jedan rečeno u predaji vjerodostojnog koji bilježi Ebu Hureyre, a zabilježi Buhari i Muslim u svojim knjigama, da je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem, la salata limen lam yaqra bi fatihatil kitab. Nema namaza onog ko ne prouči, kaže, Fatihu knjige.
pa je ona učinja ruknom u namazu, znači bez nje namaz se ne može klanjati, pa je to svakako izdvaja od ostalih kuranskih sura i ostalog Kur'ana. Ona može zamijeniti druge kuranske sure, znači ako neko kaže Kurtubi, ako neko ne pamti ništa od Kur'ana osim suru Fatihu, znači može nju ponoviti, može mu zamijeniti druge kuranske sure. Međutim, druge kuranske sure ne mogu nju zamijeniti, znači ona na njeno mjesto ništa drugo ne može doći. Ne može doći. Također, ova kuranska sura, rekli smo da je ona rukja. Rukja. Ono što je potvrđeno da je od ruke, znači to je došlo predaje za ovu kuransku suru. I još se spominje da bi Rasul sam kaže, liječio se, kada je pitanje rukja, znači surom Felek i Nas, učeći je i surom Ihlas. I drugim kuranskim ajetima koji su došli, znači, u nekim predajama, znači, koje imaju manji stepen vjerodostojnosti. Što se tiče samog tefsira ove kuranske sure, prije samog učenja Kur'ana uči se isti'aza, a to su riječi a'udhu billahi minashaitanir rajim. Kažu komentatori Kur'ana da ovo izgovaranje ove riječi tražim utočište ili privježite kod Allaha od prokletog šeitana jeste sunnet. Znači sunnet, zato što Allah uzvišeni u svojoj knjizi, u suri Nahl rekao fa idha qara'tal Qur'ana fastaiz billahi minashaitanir rajim. Kada učiš Kur'an traži utočište od prokletog šejtana. Znači traži utočište kod Allaha prokletog šejtana. Pa kad neko od nas uči Kur'an, znači sunnet je od sunneta da se znači tako je preneseno od Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem da se prouči ove riječi, a one znači traži utočište ili pribježište ili zaštitu kod Allaha od šejtana rajim, znači udaljenog, a šejtan znači misli se na iblisa, jel? Od šejtana udaljenog od Božje milosti. Zatim, prije samog učenja Kur'ana treba proučiti besmelu, a besmela je znači bismillah, ili riječi bismillahirrahmanirrahim. Ovo isto također je sunnet prilikom učenja Kur'ana, jer bismillah nije ajet, znači nije ajet kur'anski, ni ispred jedne kur'anske sure, pa tako nije ni ajet od znači sure Fatihe, prema znači pretežnijem ili ispravnijem mišljenju islamskih učenjaka. Već je ona sunnet također da se znači prouči, znači prije kuranske sura, prije koji je napisana u mushafima, iza sure Bara'et ili Teube, jer tamo znači nema bismile napisane, sunnet da se prouči jer je tako preneseno, znači od Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem da bi ashabi učili da bi se učila znači sama bismila prilikom učenja Kur'ana, i također sunnet kod mnogih drugih dijela, znači međutim biva obavezna u svakako situaciji kod klanja kurbana. Znači tada mora se znači bismila proučiti. Jer inače bi znači ili kad se kolje koja domaća životinja čije meso želimo da jedemo, znači mora se proučiti bismila. Jer je tako preneseno da Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem znači da se kaže bismillah Allahu ekber i da se znači učini klanje. Tada biva obavezujuće, znači ako bi izostavili, znači sa zaboravom ne bi nam to bilo dozvoljeno jesti. Znači prilikom klanja koje domaće životinje. Dok se bismillah propisa se uči znači prilikom svakog lijepog postupka, a preneseno je znači o tome dosta predaja prilikom jedenja, pijenja, oblačenja odjeće, ulaska, izlaska u džamiju, izlaska iz kuće i tako dalje. Znači prilikom svakog lijepog poželjnog postupka, čak je i prenesena predava Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem u kojoj se kaže kullu amrin dhi balin la yubda'u bi bismillahirrahmanirrahim fa huwa ajza'u au aqta'u au abtaru. U tri imaju rivajeta, znači kažu svaka stvar koja se ne počne sa važna stvar u našem životu kada se ne počne sa znači riječima u ime Allaha milostivog samilosnog, ona je krnjava ili manjkava ili nepotpuna, tako je došlo. Međutim, ova predaja znači nema veliku znači svoju vjerodostojnost, ima određene mahane u svojim prenosocima, ali opće prihvaćena kod islamskih učenjaka. Pa sunnet biva znači se bismila kaže prilikom svakog lijepog postupka, a svakako prije učenja Kur'ana. Sura Fatiha počinje sa riječima elhamdu lillahi rabbil alamin. Ova riječ elhamd u arapskom jeziku znači zahvalnost, kaže sa ljubavlju i sa ta'zimom. Znači sa ljubavlju prema onome koga hvališ i sa veličanjem njega, sa veličanjem njega. A došlo je sa određenim članom što ima za cilj da ukaže da sva zahvalnost, znači sva zahvalnost, sve vrste zahvale pripada i samo Allahu. Tako je kod nas prevedeno, pa se ono prevodi i kaže se sva hvala. Jer ovaj određeni član, znači, kažu, on ima za cilj da znači, obuhvati sve vrste te zahvalnosti, da pripada i znači, sa ljubavlju i sa, kažu, sa, znači, ta zimom, znači, sa veličanjem toga kome se zahvaljujemo. Hamd je u ovom slučaju, kaže, općenitiji od riječi šukr. Jer šukr, kaže, to je zahvalnost nekome da iskažeš zahvalnost, ali ne moraš ga voljeti i ne moraš ga poštivati. Ali neko kažeš onako preko jezika, hvala ti, ali ga ne voliš. Dok je u hamdu mora biti znači da tu osobu poštuješ, štuješ je i da je voliš,
pa je onda iskazuješ, znači, hamd. Sa ove strane on je općeniti, dok kažu kad može biti šukr općeniti od hamda, jer on biva, kaže, sa jezikom, sa tjelesnim organima i sa srcem. Jel? Dalje je došla iza riječi alhamdu, došla je prvo lam. Lam, kažu ovdje lam u riječi lillahi, jer to je, kaže, lam istihkaka, što znači zaslužnosti. Znači, sva zahvalnost pripada zato što zaslužuje, pa onda je došla riječ Allah. Ovdje riječ Allah, to je jedno od Allahovi imena. Jedno od Allahovi imena kojim se niko drugi od njegovih stvorenja ne naziva. A došlo je od glagola elihe je elehu me eluhun, što znači, kaže, biti obožavan, onaj koji se obožava. I to s pravom koji se obožava. Znači, onaj koji je zaslužan i ima pravo da bude jedini obožavan. Pa je, znači, ovdje riječ Allah kao da je rečeno me eluh, onaj koji biva s pravom obožavan. Pa kad bi ovu, znači, riječ pokušali da u našem jeziku to, znači, prevedemo ono, jel, sa svim tim značajima, znači, značilo bi to sve vrste zahvalnosti pripadaju jedino Allahu koji je zaslužen da bude obožavan. Allahu koji je zaslužen da bude obožavan, znači koji se s pravom, zato što to zaslužuje, biva obožavan. Nakon toga je objašnjeno zbog čega Allah uzviše zaslužuje da bude obožavan. Znači, kako je, zbog čega, odakle dolazi, s koje strane to pravo Allahu. Pa je rečeno Rabbil alamin. Ova riječ Rab odnose na Allaha, kod nas je prvo obično kao gospodar. Međutim, ona ima tri značaja u sebi kad se kaže Rab. Da je on stvoritelj, znači zbog toga je on jedini ima pravo da bude obožavan. Zato što je stvorio sva stvorenja svoja. Zatim on je upravitelj svega toga, znači on time upravlja suvereno. Znači svojim stvorenjima on ih određuje sve kaderom svojim šta hoće. Svojom mudrošću, znači nekom od njih daje duži život, neko čini bogatim, nekog sretnim, nesretnim, upućuje ili u zabludi znači pravedno ostavlja, znači on to sve čini i zatim on svime vlada u smislu da sve to posjeduje. Walillahi al-mulku as-samawati wal-ard. Allahu pripada sva vlast na nebesima i na zemlji. I znači ono što se nalazi između njih, sve to njegovo vlasništvo. Pa kao da se, znači, u ovom dijelu drugog dijelu ajeta, znači pojašnjava zbog čega Allah uzvišeni jedini zaslužuje da mu sve vrste zahvalnosti njemu budu, znači, iskazane. Znači sva zahvalnost pripada jedino Allahu koji jedini, znači, zaslužuje da bude mu se poklonjena budu sve vrste ibadeta. Zatim obrazno zato što je on, znači, stvoritelj, zatim što svim upravlja i zato što on, znači, je vladar svega toga. Kažu ova riječ alemin je množina od riječi alem, što znači svijet, jel? Svijet, a ovdje je rečeno svih svjetova. Pa većina komentatora rekli su, protumačili ovu riječ da je to, znači, sve ono mimo Allah Želešanu, da su svjetovi su sve što je mimo Allah Želešanu. Znači on je vladar svega onoga što je mimo njega. Od svjetova nama poznati onoga što nam nije našem znanju dostupno ni, i što nam je nepoznato. Allah je uzvišeni i plemeniti vladar svega toga. Iz ovog kuranskog ajeta islamski učenjaci izveli su jedno pravilo, a to je vezano, budući da je sura Fatiha, znači prva kuranska sura koju nam Allah uzvišeni daje na smjernice kako će se njemu obraćati. Kao da nam se kaže, kao da zamišljamo, znači, riječ. Recite, kao da Allah nam rekao, recite alhamdulillahi rabbil alamin. O moji robovi, znači, recite, kažite, neka je hvala Allah gospodar svjetova. Pa je to jedan od adaba dove. Znači, da čovjek započne svoju molbu Allahu džalšanu sa riječima hvala Allahu džalšanu, znači, gospodaru svih svjetova. Zato što, znači, došlo je, znači, još u sunnetu pojašnjeno tako, da bi Rasul sam, kad bi molio i kad bi ashabe učio, znači, učinio dove, da bi im govorio, znači, da prvo trebaju Allaha pohvaliti, znači, iznijeti pohval na njega. Znači, zatim spomenuti nešto od njegovih lijepih imena i svojstava, shodno onom što molimo. Ako tražimo milost, da govorimo, gospoda, o Allahu milosti, o Rahmanu, ja Rahman, znači, daj mi milost. Ako tražimo oprost, ja Afu, o ti koji voliš praštati, kao što je došlo u onoj dobi, znači, inneka afuvun tuhibbu lafefa fani, o Allahu, ti si onaj koji mnogo prašta i voliš praštati, pa mi oprosti. Znači, sve do onom što tražimo, ako tražimo pomoć od Allaha, znači, protiv onog ko nam čini zulum, znači, zovemo ga, znači, po tim njegovim imenima, ja kaviju, ja aziz, o silni, o moćni, ti mi pomozi, unsurni, pomozi me. Znači, pa prvo zahvalnost Allaha, što ono, zatim spomen, pohvala njegovim lijepim osobinama i imenima, a zatim je došlo u sunnetu još dodatak na ovo, a to je da se donese salavat na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jer se Allahu približava isto tako sa pomenom njemu najdražih stvorenja. Pa se spomnio predaj vjerodostojno da kaže jedne prilike da sam prošao pored čovjeka koji je
podigao ruke svoje i dobu činio. Pa je, znači, zahvalio se Allahu šanu, spomenuo nešto njegovih imena, a zatim spominio šta traži to. Pa mi je rekao, Rasul, kaže, rekao za tog čovjeka, kaže, kad ađala hada, ovaj, kaže, požurio. Pa ga je nakon toga podučio, znači, da svakako treba, znači, donijeti salavat na poslanika za. Zatim preneseno je u vjerodostojnoj predaji vezano za, znači, zbog čega ova riječ Elhamd na početku, znači, odmah naše dove, stoji u predaji da je rekao, Rasul Sallam, kaže, ma ahad ahabu ilaihi elhamdu min Allahi ta'ala. Nema nikome da je draži zahvalnost, znači riječ Elhamd do Allaha Žešanu, hatta innehu hamide nefsehu. Toliko da je čak on sebe sam pohvalio. A u drugoj predaji stoji kod Buharije, la ahadun agjeru min Allahi li dalike harram el favače ma dhahara min hamama vatan. Nema nikoga da mu je kaže da je ljubomorni prema svojim robovima, kaže, zbog od Allaha, zato je, kaže, zabranio nemoral javni i tajni. Zatim kaže, dalje, Rasulullah, kaže, وَمَا شَيْءٌ وَلَا شَيْءٌ أَحَبُّ إِلَيْهِ الْمَدْهُ مِنَ اللَّهِ. Nema nikoga da je mu je draži zahvalnost ili pohvaljivanje od Allaha, zato je, kaže, لِذَلِكَ مَدْهَ نَفْسَهُ, zato je sebe, kaže, pohvalio i rekao, pa kaže dalje, Rasulullah, مَا أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَىٰ عَبْدِهِ بِنِعْمَةٍ فَقَالَ الْحَمْدُ لِلَّهِ إِلَّا كَانَ الَّذِي أَعْطَى أَفْضَلَ مِمَّا أَخَذَ. Nijednom robu Allahovom, znači, nije data neka blagodat. Pa kaže nakon te blagodati, alhamdulillah. A da kaže ono što je već dobio, znači, odnosno da ono što će mu se dati nakon toga što je rekao alhamdulillah, da neće biti bolje od onog što je već dobio. Znači, dobio si nekakvu blagodat Allahovu, pa si rekao alhamdulillah. To što si rekao alhamdulillah, znači, nakon toga ćeš dobiti još bolju blagodat, bolju od onih koji su već primio. A na njoj se zahvaljuješ Allahšanu. Znači, ti me samo povećaš, znači, kod Allaha uzvišenog, znači, te blagodati. Dalje, spomnije se, znači, nakon ovog prvog ajeta, znači, Allah uzvišeni, znači, podučio nas kako ćemo se zahvaljivati njemu. Zatim se, budući da je rečeno da je on gospodar svih svjetova, kao da se nameće pitanje za ovog, a kakva je to Allahova vlast nad tim svjetovima? On je gospodar svih svjetova. Da li je to vlast, kao što danas vladari, obični zemalja vladaju, pa da bi ljude držali pokor sebi, imaju vojsku, policiju, prijete zatvorom, kaznama, ako bi neko, ne daj Bože, znači, otkazao njima poslušnost, muče ljude i tako dalje, je li to takva vlast, je li on tako upravlja tim svjetovima ili je ona sagrađa nečem drugom, počiva nečem drugom. Zatim Allah sebe opisuje ovdje pa kaže Ar-Rahman Ar-Rahim. Znači, Allahova vlast je počiva na tom milosti, velikoj milosti. On upravlja, on je gospodar svih svjetova, ali je svakako, znači, prema njima je milostiviji više nego, znači, što više nego, znači, što se prema njima srdi. Kako je rečeno u predaji Rasulullah, da je predio od Allaha uzvišenog, da je rekao, kaže, sebekat rahmeti gadabi, moja milost je pretekla srdžbu. Pa ovdje Allah sebe opisuje sa dva epiteta i sva svojstva, pa kaže Ar-Rahman, kaže u komentator Kur'ana, ova riječ Ar-Rahman izvedena je iz rahmeta. To znači onaj koji posjede ogromnu milost. Rahman, onaj koji kod sebe ima ogromnu milost. Pa kažu to je svojstvo Allahov, znači onaj koji posjede ogromnu milost. A zatim je došlo iza toga, znači u riječi Rahim je fi'al ili djelo. A to znači Rahim, znači onaj koji svoje robove obasipa tom milošću. Znači Ar-Rahman, posjednik milosti ogromne, a Rahim koji već na njih, znači, obasipa i svoju milošću. Pa od te Allahove milosti svakako, znači, sve što ljudi danas uživaju blagodati koji se ne mogu izbrati. Kako se u drugom kuranskom ajetu rečeno je wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kad biste brojali Allahove blagodati, odnosno njegove nimete, milosti koje vam je dao, ne biste ih mogli pobrojati. Wa ma bikum min ni'matin illa fa min Allah. Nema kod vas ni jedne, ama baš ni jedne blagodati, a da nije Allahova. Znači, da ta Allahova milost nije od njega mandata, kao vid njegove blagodati i milosti prema vama. Pa je ovdje opisano, znači, kakva je to vlast Allahova, znači, nad njegovim robovima. Dalje, u trećem ajetu, Allah uzvišeni spominje nam da je on vladar sudnjega dana, pa kaže Maliki jeumiddin. Znači, hvala neka Allahu, sva zahvalnost neka njemu, koji jedini zasluži da bude obožavan, koji je gospodar svih svjetova stvorio i njima upravlja, koji je milostivi, milost ko sebe ogromno posjeduje i koji milosti je prema svojim stvorenjima obasipa i tom milošću. Zatim Allah kaže za sebe da je on vladar sudnjega dana. Došlo je ovdje, kaže, Malik koji, znači, toga dana će suvereno upravljati. Znači, imati i vlast i biti gospodar toga dana. Znači, niko drugi neće toga dana, od svih drugih Allahovih stvorenja, bit će oduzeta bilo kakva upravljanja vlast.
Mada je danas Allah uzvišen ostavio ljudima nekim, znači, vladarima, nekim prijesednicima da mogu da upravljaju sa određenim, znači, neke ingerencije da kod sebe imaju. U drugom kuranskom ajetu došlo je, znači, opis tog sudnjeg dana, pa će Allah, kad će Allah uzvišen upitati limen il mulku lijevum, kome danas pripada vlast na sudnjem danu, pa će svi šutiti, niko neće smjeti prozboriti, pa će Allah na to odgovoriti lillahi l-wahidil qahar, samo Allahu, jedinom pobjedniku, znači jedinom onom koji je, znači, porazio sve druge, znači, vladare. Svakako i danas Allahu pripada vlast, međutim iz njegove mudrosti on je prepustio ljudima, znači, da imaju određene, znači, ingerencije kod sebe, a na sudnjem danu potpuna vlast pripaće samo njemu. Ovdje u ovom ajetu spomenuto je sudnji dan, što je jedan od temelja vjerovanja, znači jedan od glavnih temelja vjerovanja. Znači, nakon što čovjek potvrdi vjerovanje u svoga stvoritelja i nakon što vjeruje i ubijeđen samo da on zaslužuje da bude obožavan, nakon toga svakako se od njega traži, znači, da vjeruje u sudnji dan. Jer vjerovanje u sudnji dan biva glavni motiv ili postrek vjerniku da radi dobra djela. Jer on to čini, odriče se u vrelim danima, posti, odriče se hrane i pića i drugih užitaka zato što se nada nagrada sudnjem danu. Nada se da će na sudnjem danu biti, zato naći svoju nagradu. Da će imati farha, radost na sudnjem danu kad susreti svog gospodara. Ustaje rano na sabah, pa se abdesti možda hladnom vodom opet, zato što vjeri da ga na sudnjem danu čeka nagrada za to. Ostavlja grijeh, ostavlja ono što je ružno i pokuđeno, makar mu bilo nadahovat ruke, zato što se boji da ga Allah uzviši na sudnji dan nekasni. Znači, to mu bima motiv, njegov glavni motiv. A nikako, znači, nešto drugo. Nikako nešto drugo. A dok kod čovjeka koji nema kod sebe, znači, u vjerovanju u ahiret, znači, u sudnji dan, on onda, znači, svakako ponaša se, jel, razmišlja samo o dunjaličkim užicima. Pa gleda, ima li koristi, ima li njega tu u toj nekakvoj, jel, transakciji, može li se tu ugraditi, hoće kako sebi namaći kako dunjačku koristi, jer on ne vidi da će sutra odgovarati za bilo šta. Pa šta god morgu ne uradi, da ga ljudi ne otkriju, znači on će uraditi. Nemoral, ukrasti, slagati. U ovoj knjizi ima knjiga u vas u biblioteci, tamo ima onaj, zove se Ljepota Islama, pa navodi se primjer jedan, kažu, jednom američkom gradu, ako se ne zove, nije možda slučaj sa Detroitom, ne znam, ili St. Louis, ne znam. Uglavnom, kažu, nekad zimi nestalo je, bilo, kaže, na noću, na 7-8 sati nestalo struje. Struje nestalo i pogasla se svjetla, kulične rasvjeta, sve to nestalo struje. Kaže, zabilježeno je hiljade prekršaja, ubistava, obijanja prodavnica, silovanja, nema čega nije bilo. Znači, zato čim se lampe pogasla, odmah su iskoristili priliku, niko nas ne gleda, obijali banke, krali, nosili, sve to, zato što nema svjetla. A inače, da je svjetlo upaljeno, oni bi bili primjerni građani, jel tako? Znači, ne bi niko ništa, svi bi se fino ponašali, išli smjerno. Što govori o tome da ljudi ne vjeruju, znači, sudnji dan, nego gledaju, znači, samo gledaju to, on se ponaša, ako tamo pred njim ima policajca koji nadzor takav nekakav, jel, prati, ali ne vjeruju da u Allahov nadzor. Došla su dva kirajeta, mama bi to poznata, ima i kirajet učenje, znači, način učenje Kur'ana ovdje, Melik i Eumidin, pa kažu, od koristi toga, Melik, znači, onaj koji je vladar od mulke ili onaj koji posjeduje. Ali kažu, korist ova dva kirajeta jeste, Malik je onaj koji, znači, nešto posjeduje, ima kod sebe, a Melik koji ima samo novac. Recimo, mulkije. Čovjek može biti bogat, međutim nema vlasti. Ima dosta para, ali ga niko ne sluša. Ne može on upravljati. Znači, dok Malik je onaj koji ima vlast. Znači, ima snagu da upravi, makar ne ima kod sebe novac. Pa sa ova dva, kaže, kirajeta se upotpunije to potpuno značenje. Znači, da Allah uzvišeni je onaj na sudnjem danu koji, znači, posjedavati sve njegovo, a imati moć upravljanja svim tim. Ovako spominju, znači, u koristi ili fajdama ovog kuranskog ajeta. Nakon ovog ajeta došao je četvrti ajet koji je sredina ovdje sure Fatihe. Četvrti ajet koji je sredina ove sure Fatihe. Ove tri prva ajeta tu, to je Allahov pravo. Tako je došlo ono poznate predaje od Ebu Hurejre, da je rekao, kaže, Rasul prenio, znači, od onoga što je Allah njemu objavio, da je rekao, uzviši stvorite, kasam tu salate bejnima, bejna abdini svein. A nama sam podijelio među mene i moga roba na dvije polovice. Pa onda spominje tamo ono poznat vama predaja, kad moj rob kaže, alhamdulillah, rabbil alemin, Allah na to kaže, moj me rob hvali. Pa kad kaže, maliki jeum idin, ar-Rahman ar-Rahim, maliki jeum idin, Allah na to govori, znači, kako njegov rob na njega iznosi pohvale, i štuje ga, znači, iznosi na njega hamd i zahvalu. E onda se na kraju kaže, nakon toga kad rob rekne, ijake nabudu, ijake nestein, Allah na to rekne,
Kaže, ovo između mene i moga roba, a mome robu pripada ono što traži. Već smo spominjali predaju koji spominje se da čovjeku pripada sve što zavisi u ovoj kuranskoj suri. Pa ovo je dvoje, kaže, još jedno je znači pravo Allahu, to je da je znači samo njega obožavamo. Pa je došlo ovdje, kažu, došlo je raspored tako arapskih ovih riječi. Znači, iake na'budu, prvo je, kaže, data, znači, prometnuto. Znači, doslovno trebalo da bude, znači, prvo da se spominje ibadet. Obožavamo, pa onda samo tebe. Znači Allahu. Međutim, da bi se kaže ukazao na to da se samo Allah obožava, da niko drugi znači nema pravo da bude njemu upućen bilo kakav znači vid ibadeta, prometnuto je tako to u arapskom jeziku, znači to je ta njihov stil, ali pa je rečeno znači samo tebe, znači i jake, samo tebe, nikoga drugog, da bi se ukazalo na tu znači ograničavanje ibadeta samo na Allaha, znači da je Allah jedini, da se on izdvaja sa ibadetom mimo svih drugih, znači njegovih stvorenja, da se nikom drugom ne smije znači ibadet činiti i da to mora biti iskreno samo posvećeno njemu. Kaže ova riječ ibadet, to je riječ kojom se označava svako djelo, tajno ili javno, kaže bilo rečeno jezikom ili tjelesnim organom ili srčano djelo koje Allah voli i kojim je zadovoljan, znači koje je propisano islamu, Allah je sa njim zadovoljan i znači i voli ga. Od znači klanja kurbana, zakletve, od klanjanja namaza, padanja na seždu, obavlja bilo kakvog upućivanja dove, straha i nade, sve su to znači ibadeti koji isključivo pripadaju samo Allahu džellel šanuhu. Pa je ovdje znači u ovom ajetu ukazano na onu najveću potrebu čovjeka, a to je znači da ibadet čini Allahu džellel šanuhu, što je svakako ono zbog čega nas Allah uzviše stvorio, znači cilj našeg stvaranja. Kada Allah uzviše rekao i objasnio to: "Vama halaktul džinne wal insa illa liya'budun", nisam ni džine ni ljude stvorio osim s jednim razlogom, a to je da mi ibadet čini. Pa je ovdje rečeno znači da Allaha moramo moliti i njemu samo znači ibadet činiti, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, samo tebe o Allah obožavamo. Drugi dio ovog ajeta kaže: "Wa iyyaka nasta'in", samo od tebe pomoć tražimo, samo od tebe pomoć tražimo, odnosno na tebe se samo oslanjamo u tom ibadetu. Od tebe samo išćemo znači tvoju uputu i pomoć i podršku i taufik da nas nadahneš, inspirišeš, da nas daš nam snagu da činimo te ibadete. Jer doista niko od nas znači ne bi mogao sam sobom ni svojim znanjem, ni koliko god pročitao knjiga, koliko god se možda sam trudio, ne bi mogao znači Allahu činiti ibadet. Da ga Allah uzviše ne pomogne, da mu Allah uzviše ne dade znači postrek na to, da Allah ne otvori njegovo srce ka tome. Mi znači zahvalnost Allahu uzviše dugujemo za ovo što smo znači mi sad i večeras ovdje, što Allahu pada na seždu, što u njegovo ime postimo, klanjamo, znači tu, svakako to samo znači fadl za to pripada Allahu, nikako nama. Da čovjek znači ne pomisli da je uputa zato što on to pametan pa sam sebi jel, došao do zaključaka neki, nego Allah uzviše taj koji daje uputu, zato od njega moramo tražiti znači uputu u prvom redu, znači i pomoć da ostanemo na pravom putu. Va iake nastain, od tebe tražimo pomoć u prvom redu da izvršavamo tebi ibadet. Znači ovisimo toj tvojoj onaj pomoći. Pogledajte dobro resulsa znači. Kaže: "Vala takilni la nafsi tarfata ainin", nemoj me gospodar moj prepust samome sebi ni koliko je trepta oka. Ovako je resursno dobio, znači. To znači da čovjek, kad bi bio prepušten trepta oka, taman dotada je klanio 100 godina i postio 300 i učio Kur'an svaki dan, zalutat može. Ako bi ga Allah prepustio samome njemu i njegovom znanju i njegovom toj pobožnosti, samo njemu, koliko trepta oka, znači čovjek bi mogao zalutati. Kada završnica bude njegova loša. Neprestano su ovisno, znači Allahove uputi, njegove milosti, i zato ga moramo moliti, zato ga moramo moliti. I u ovom znači svjedoči mnoge predaje hadisa rasulullah njegove dove: "Ja mu kalibal kulub", o ti koji okrećeš uska srca, "thabbit kalbi ala dinik", moje srce učvrsti u tvojoj znači vjeri, "thabbit kalbi ala ta'atik", učvrsti moje srce u pokornosti tebi. Dalje iza ovog ajeta dolazi znači ajeti u kojima Allah uzvišeni govori nam sada o onima, o tri skupine ljudi na koje se ljudi mogu podijeliti. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, zatim dova znači koju trebamo da uputimo Allahu, a to je da uputi nas na pravi put. Na pravi put. Ihdina siratal mustaqim, uputi nas na pravi put. Znači Allah nas podučava, znači nakon ovoga svega što trebamo reći, svakodnevno izgovoriti da molimo njega za uput. Uput nas u Allahu na pravi put. Ovdje ova riječ ihdina znači uputi nas, odnose na hidajet. A dvije su vrste hidajeta, upute. Jedna je, kaže, hidajeto ilm vel iršad. To je znači hidajet
znanja i usmjeravanja. To je znači, mogli reći konkretno informacije, uzimanje informacija. Ovo je bila zadaća ili davanje ljudima informacija i usmjeravanja. To je bila zadaća poslanika. Znači Allah im kaže, vjerovjesnik govorio, vema alejke illal balag. Tvoje Muhammede samo znači da dostaviš ljudima. Znači on nije imao moć da ljude hipnotiše i da ih znači natjera na pravi put. Mada mu je to teško padalo što neki ljudi neće da vjeruju. Međutim, znači njegovo je samo bilo da im govori, objašnjava, da tu ne uskrati im. Znači da ne prešuti, nego da im dostavi, ali nije imao znači on moć da ljude upući. A druga vrsta hidajeta jeste hidajetu taufik, a to je znači uputa koju Allah daje. Znači koji čovjeku dadne basirat, da njegove oči proglede, da srce mu oživi, pa da spozna vjeru i da znači onda radi. To je znači Allahovo, znači jedino ingerencija, niko drugi to nema. Niko drugi to nema. Pa ovdje se moli za oboje. Znači, Allahu daj nam, poduči nas i daj nas, usmjeri nas i daj nas, nadahni nas, inspiriši nas, znači da budemo na pravom putu. Zatim rečeno, ihdi nas sirat, ali musteke, uput nas na sirat. Kažu ova riječ sirat, mnogi komentatori Kur'ana su rekli da je to znači ili put šarijata, ili put Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, ili put Kur'ana. A to je sve, znači, odnosi se na jedno te isto, znači put Islama. Znači, uput nas na pravi put, ihdina sirat al mustaqim. Rečena je riječ došla, znači mustaqim, pravu put, jel? Čim je spomenuto jedno, znamo da svemu, znači, izev, Allah uzvišeno, znači, ima par. Jedino Allah vitr. A sve drugo, znači, ima sebi par. Pa čim kaže se pravi put, ima odmah put mu'aveč, krivi put. Ili iskrivljeni put. Na početku sure Kef je rečeno na početku sure Kef, valam yaj'alahu aybaja. I nije ga, kaže, učinio krivim putom. Znači nije ga učinio taj put krivim. Znači postoji krivi put. Pa ovdje mi molimo Allaha uzvišenog, znači da nas uputi na taj pravi put. Kažu od fajda ovog, znači ovog ajeta, što Allah uzvišeni nas obavještava ovdje u ovom ajetu koji je, kaže, mudžmel, koncizan ajet. Obavešta nas o tome da ima pravi put i da molimo ga za taj pravi put. Ali ne objašnja koji je to pravi put. Pa kaže, a nakon toga dolazi ajet koji je mufesal, detaljan ajet. Pa kažu komentatori Kur'ana, inače tako razvrstavaju ajete, znači. Pa kad dođe koncizno nešto rečeno kratko, a zatim nakon toga pojašnjeno detaljnije, kaže, ovo jedno je mudžmel, drugo mufesal. Pa kažu, korist toga što Allah uzviše koristi takav uslug ili stil u Kur'anu jeste kad se spomeni nešto koncizno, znači u tom ajetu mudžmel, kaže, zagolica pažnju slušalaca. Znači rečeno nešto spomenuto, e sad da nam je sazna šta je to. Ili šta, kakav je to pravi put? Pa nam pojašnjava ovim sad sljedećim ajetima kakav je to pravi put. Pa kaže, sirat al-ladina an'amta alayhim. Uput nas na put onih koji si obasao svojim blagodatima. Pojašnjenje ko su to oni koji Allah obasao svojim blagodatima došlo je također u Allahovoj knjizi u ajetu iz sure An-Nisa 69. وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ. Onaj ko bude pokoran Allahu, njegovom poslaniku, doista takvi će, kaže, biti sa onima koje Allah obasao svojim blagodatima. Znači spominje se ista riječ tamo an'amte, pa se prepisuje, pogledajte ovdje, blagodat Allahu se prepisuje, nikom drugom. Znači na put oni koji sti obasu svojim blagodatima, nimetima. A u majtu dalje se kaže, oni koji budu pokorni Allahu, njegovom poslaniku, bit će doista sa onima koje je Allah, znači, obasu svojim blagodatima. Zatim spominje ko su oni. Pa spominje četiri kategorije ljudi koji su najbolji uzor nama. Nema bolji od njih. Ni igrač, ni pjevač, ni futbaler, ni ne znam, muzičar, ni bilo šta drugo, znači, ni političar. Najbolje su ove četiri kategorije koje Allah ovdje izdvaja i kaže da su oni, oni koje on obasao svojim, znači, svojim blagodatima i koji su na pravi putu, na pravom putu. Pa kaže prvo, min nebijine, od vjerovjesnika. Najbolji uzor su vjerovjesnici čovječanstva. I Allah je birao među svim ljudima, milionima ljudi odabrao jednog čovjeka, najčišćeg srca, onoga koji, znači, najmanje opterećen bilo kakvim, znači, strastima ili šubhama, pa bi njega poslao ljudima. Pa bi njega poslao ljudima. Znači, vjerovjesnici najbolji uzor nama. Zato nam Allah uzviše i spominje u svojoj plemenitoj knjizi, znači, toliko vjerovjesnika. I primjer iz njihovog života, ne bi li se uzeli pouku. Inna fi qasasihim la ibra. Doista ukazivanje o njima imaju pouke, ibreti za nas. Zatim kaže, minan nabijina vas sidikin. Šehidi, vjerovjesnici, zatim kaže sidikin, znači oni koji iskreni robovi Allahovi, zatim kaže vašu heda i vas salihin. I kaže šehidi i salihin i dobri Allahovi robovi. Znači ove četiri kategorije najbolji ljudi, zatim kaže uzviši stvoritelj još dodatno u ovom ajetu još teskijeti ili pohvalje, pa kaže la hasuna ula ika rafika. A divno li je to društvo? Ili nema boljeg društva od toga? Da budeš u njihovom društvu, da budeš sa onima koji Allah obasao svojim blagodatima, koji su na pravom putu. Najbolje društvo. S tim, draga braćo, znači,
To ne znači, ovo majto je rečeno da je to divno društvo, ne misle samo oni jedni drugima su divno društvo, nego i vjernici mogu biti njihovo društvo. Sutra na sudnjem danu, zato što je Rasul Zan obavijestio ashabe. I kaže, kad im je to rekao, nije im ništa bilo draže od toga. Kada je rekao Rasul Zan, el mar'u ma men ahab, čovjek će svaki biti sa onim koga bude volio. Znači, na sudnjem danu čovjek će biti proživljen sa onim koga bude volio. Pa sa ashabi, kaže, to me obradovali više nego mnogim drugim stvarima, znači bilo im drago. Jer su znali da ne mogu dostići, znači, oni prvi ashabe, obradovali džennetom, mnogi od njih, niti vjerovjesnika u njegovim djelima, ali su znali da sa ljubavlju prema njima, znači mogu biti proživljeni u njihovom društvu. Kada je spomenut ovaj, znači pravi put i oni koji su na njemu, na tom pravom putu, znači da su oni koji Allah obasu o svojim blagodatima, Allah spominje sad još dvije skupine. Pa kaže, gajril magdubi alehim, a ne na put onih na koji se rasrdio. Kažu ovdje, ovaj ajet, kako je pravno tumačeno, znači riječima Rasula sada odnose, kaže u prvom redu na Jevreje. I kaže na sve one koji znaju istinu neće da je slijedi. Znači svjesno neće da idu pravim putem. Zato što su poznavali, znači svakako i poznavali su vjerovjesnika sada sve bolje nego svoju djecu i čitali su, znači u knjizi opis njegov i znali su pravi put, međutim neće da ga slijedi, znači iz inata. Gajdul Magdubi Alehi kaže ne samo Jevreji, nego svako onaj ko zna, a neće da radi po tom svom znanju. Znači iz inata, ili zbog sljeđenja strasti ili zbog straha od nečega, ne želi pravi put slijedi. Zatim spomenu druga skupina, vala balin, niti, kaže, na put oni koji zalutali, a to su, kažu, u prvom redu kršćani ili nasranije, i zatim, kaže, svako onaj ko radi bez znanja, znači neznalica svaki, jer ovdje rečeno koji zalutali, znači nemaju znanje pa lutaju tamo vamo, znači ne idu pravim putem. Ovdje se, znači, završava i sedmi ajet sure Al-Fatihe, gdje Allah uzviše spominje, znači, ove tri kategorije ljudi. Tri kategorije ljudi. Sad ćemo spomenuti, znači, ukratko samo fajde, znači, koje spominju islamski učenjaci vezano za ove kuranske ajete, od fajda, znači, koje bi trebalo upamtiti iz njih. Kaže Ibn Uthaym, znači, ova riječ od fajda, znači, prvog ajeta, Alhamdulillah Rabbil Alamin, znači, jeste da ovaj određen član riječi Alhamd, znači, označava da sva zahvalnost, tamo baš sve vrste zahvalnosti pripadaju samo Allahu džellešanu. Zatim da Allah je taj koji zaslužuje tu svu zahvalnost, znači niko drugi mimo njega, znači ne postoji, znači ko zaslužuje da sva njemu zahvalnost bude iskazana i to u svakom stanju. Kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, kad bi ga zadeslo kakvo dobro, govorio bi Elhamdulillahi alladhi bi ni'amatihi tatimmu salihat. Kad mu šta se lijepo desi, govorio bi, kaže, neka je hvala Allahu s čim se blagodatima upotpunjuju, kaže, dobrote. A kad ga zadesi šta neugodno, govorio bi Elhamdulillahi ala kulli hal. Neka je hvala Allahu opet na svakom stanju. Neka je hvala Allahu na svakom stanju. Također, od fajda ovog ajeta prvog, Allah uzvišeni spomenuo je i teuhid uluhijeta i rububijeta ovom ajetu. Pa je spomenuto u riječi Allah je teuhid uluhijeta. Prvo je on spomenut, a onda rububijet, rabbil alamin, gospodar svih svjetova. Pa znamo raskid među ova dva teuhida. Što ukazuje na to, draga braćo, da je najvažniji, znači vrsta teuhida ta koju rob treba da iskaže prema svom gospodaru, jeste teuhid uluhijeta. To znači da bude ubijeđen da samo Allah uzvišeni zasluži da bude obožavan sa svim vrstama ibadeta, niko drugi. Dok ovaj teuhid rububijeta, smatranje i ubijeđenje da je Allah stvoritelj, gospodar svega i upravitelj svime, to nalazimo kod svih većine ljudi. Većina danas ljudi koji nisu ateisti, dakle da su nevjernici, kažu vjerujemo u Boga. Znači svi vjeruju u Boga. Ali niko od njih ne negira poštovanje Boga. Čak kršćani kažu vjerujemo u Boga. Kunu se Bogom, ali međutim prave širk, čine Allahu u ovom pogledu tauhidu uluhijeta. Znači zato što taj ibadet koji treba da obožavaju stvoritelja, oni ga usmjeravaju nekom drugom. Ili insanu, čovjeku koji smatra Božim sinom, Isa alejhi salam, znači nespravo, i njegovoj majci, pa zovu njegovu majku Bogorodica, pa njoj upućuju svoje dove, ili drugim svecima i tako dalje. Znači tu nastaje problem. Tu nastaje problem. Zato je, znači, ovaj teuhid uluhijeta ono u što su pozivali vjerovjesnici. Jer nije bilo ni potrebe da ljudima objašnjavaju Allah vas je stvorio. Oni to znaju. Oni su to svali. Znači, čak mušici mekanski, oni su to znali. To su razumijevali. Da je Allah njihov stvoritelj. Međutim, uzma se ona božanstva da i samo da budu im, kaže, vesilet, znači, ili veza između njih stvoritelja, da se ne obraćaju samo, znači, posrednicima, znači, koji približavaju stvoritelju. Dalje, od fajda ovih kuranskih ajeta, iz riječi Maliki Jeumidin,
jeste da se znači sva vlast znači pripisuje samo Allahu uzvišenom. Znači i sada, a međutim na sudnjem danu, znači potpuna vlast niko drugi neće imati osim uzvišeni stvoritelj na sudnjem danu. Također, u ovom ajetu ukazuje se na važnost vjerovanja u sudnji dan. Znači, kad se s nekim razgovara koji recimo nije baš znači čvrsto vjeri, znači moramo se o tome prvo, znači sa njim razgovarati o tome, znači mora se prvo s tim krenuti. Znači, da mu se ne govori džaba o bilo kakvom ibadetu, o dijeljenju sadake, pravljenju džamija i kupovanje tepiha za džamiju, dok ovo nije razgraničio, ako ne vjeruje, znači u proživljenje. Ako to u to ne vjeruje, znači čovjek nema šta tražiti. Znači, jer to je glavni motiv, motiv znači da čovjek radi. Pa također ukazuje se ovom ajetu, Maliki je Umidin, budući da je Allah ovdje nagovještan, govori da će doći sudnji dan, kad će on biti jedin vladar, treba da se Allahu rob za taj dan priprema. Za dan, da se priprema taj dan, kad će biti znači sve na vidjelo iznešeno. Kad budu znači nevjernici, jeume idin, kako se spominje u kuranskom ajetu, jeume idin to aradune ma tahfa minkum el hafije. Toga dana bit ćete svi izloženi, od vas se ništa neće sakriti, ni jedno djelo. Svakom će čovjek znači iznijeti njegova knjiga i dati da, da polaži račun. Znači, pa ovo je veoma važno, znači od fajde koristi ovog kuranskog ajeta. Zatim iz ajeta iaka nabudu iaka nestein kaže Ibn Uthaymin, ukazuje se u njima da znači ihlas u ibadetu mora biti znači prisutan, znači iskrenost potpuna kad Allah uzvišenog obožavamo. Također iskrenost naša oslanja na Allaha džalaluhu, jedino njemu znači da, da onaj od njega tražimo bilo kakvu pomoć. Kad je u pitanju znači stvari koje su znači domenu uzvišenog stvorita samo, znači kao oprost grijeha, uputa i tako dalje, to se znači samo od Allaha uzvišenog traži. Dok je dozvoljeno nama u međusobnim našim poslovima znači da se potpomaže ljudima, što mu svjedoče riječi Allah uzvišenog ta aveno ala birri va takva. Tražite se, potlomažite se kaže u dobročinstvu, svim vidovima dobročinstva i bogobojaznosti. Misli se da ljudi jedni drugima pomažu, podučavaju jedni druge, pomažu u gradnji čega, nošenju čega i tako dalje, pozajmljuju jedni drugima novce i tako dalje, znači to nije zabranjeno. Ali u stvarima dove, znači obraćanja dovom, traženja milosti, upute, izličenja i tako dalje, znači samo se obraćamo uzvišenom stvoritelju, znači jer to je njegovo jedino, znači jedino pravo. Dalje iz ajeta ihdina siratal mustakim. Allah uzvišeni spominje znači ovdje da nakon što čovjek kaže zatraži pomoć od Allaha džalaluhu, znači njega obožava samo i od njega pomoć traži, treba da traži isto tako hidajet, uputu samo od njega. Znači jer mu niko drugi ne može tu uputu dati. Znači jedino Allah uzviše taj koji usmjerava. Zbog toga također mora biti znači tu čovjek iskren. Također ukazuje se ovim ajetima da postoje dva puta. Znači pravi i krivi put, to smo već spomenuli. Zatim kod ovog ajeta kada je pojašnjeno znači vrste tih puteva ili Allah uzvišeni spominje znači da najbolju ukazuje na najbolju tu znači kudve nama znači uzre najbolje to su vjerovjesnici, zatim salihini, šehidi i dobri Allahovi robovi. Allah nas spominje dva druga puta pa se znači spominje ovdje prvo Jevreji i oni koji znači su znaju a neće da rade, znači koji se inate, a zatim kršćani. Pa kažu od fajda ovog ajeta od nekih detalja kaže jeste da Allah ovdje spomenuo goru skupinu, zatim manje goru. Znači prvo ona koja je većoj zabludi. Pa zato malo broj Jevreja recimo možemo čuti da su prešli na islam. Rijetko dešava. Čuli smo tamo bio onaj neki Mohamed Asad, kažu Rože ga rodi isto tako da je bio Jevrej. Mislim potiče iz te porodice. Međutim većina danas svijeta za koji čuju da su prešli na islam to su kršćani bili prije. Zato što znači kršćani, oni nemaju znanja, pa kad uzmu pravo znanje, kad se susretnu sa Kur'anom, istinama naše vjere, ljepotama njenim, znači ostanu tu zabezeknuti, znači to ih savlada i jednostavno znači ne mogu odoliti, a da ne postanu muslimani. Dok Jevreji već to znaju, znači oni to znaju pa i apsolutno znači kod njih ne mijenja taj stav. Znači oni znaju, ali neće da vjeruju. Pa ovdje Allah uzviše spomenuo, kaže prvo znači težu skupinu, zato što njima se teže vrat sa pravoga puta, a zatim ovu kraću ili manje znači zabludilu skupinu. Već sam spomenuo znači fajde korist spomenuo znači ovih detaljnih koncizna ajet ili mudžmel, nakon toga znači mufesal ili detaljan ajet. Ovo je bilo kratko znači o tefsiru ove kuranske sure. Za ovu kuransku suru znači vezano je i dosta propisa znači fikskih propisa, budući se ona uči u svakom namazu. Za nju prije svega vezano znači to razilaženje među učenjacima da li je ova kuranska sura da li je znači rukn namazu, odnosno da li ako bi se izostalo da li se namaz mora ponoviti, je li ispravan sa njom ili nije. Šejh Islam ibn Tajmije spominje kaže po tom pitanju imaju tri stava, dvije krajnosti i sredina. Pa kod Hanefija znači
pravnika iz hanefijske pravne škole, oni kažu da sura Fatiha nije obavezno se uči u namazu, da može, znači mjesto nije se uči bilo koja druga kuranska sura. I uzmaju općenit kuranski ajet u kojem Allah uzviše kaže fakre umata jesara min al-Qur'an, učite kaže ono što vam je lahko iz Kur'ana. Znači ovo je kao općenit kuranski ajet, šta god proučio znači dovoljno ti je u namazu. Ovo je jedna krajnost, znači oni kažu apsolutno ne mora se ni proučiti sura Fatiha i tako ako bi neko izostavi recimo namazu, može učiniti samo sehvi seždu, kaže da je ona vađib namaz, znači da nije rukn, kod Hanefija. Druga krajnost koju zastupaju šafije, znači šafijska pravna škola, oni kažu, uzme znači općenito ovaj hadise koji su došli predaje od Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, znači kao što ova predaja znači kod imama Buharija i Muslima, la salata limen lem yaqra bi Fatiha al-kitab, nema namaza onom ko ne prouči Fatihu knjige, znači oni kažu ko ne prouči znači namaz mora obnoviti ili mora znači ponovo znači na drugom rekatu nadokna taj rekat znači ili a namaz mu nije ispravan. Dok sredina znači sredina koji također džumhur učenjaka smatra zauzima stav ovaj, to je znači da se sura Fatiha jest ona znači ruku namaza. Međutim, uči se znači onim namazima kad imam šuti. Kad imam šuti, znači u dnevnim namazima da mi učimo znači u sebi i ono sve ostalo što treba učiti, dok kad imam uči naglas, tad treba šutiti, ne treba je učiti tada, znači da ne bude naše učenje zajedno sa njim. Ovako Šejh Lusam Ibn Taymije, znači obražaju ovaj stav i on je taj stav odabrao, također Šejh Džazairi, zato što općenit kuranski ajit ima također u kom se kaže فَإِذَا قُرِيَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنْصِتُوا, kad se Kur'an uči, kaže slušajte ga i šutite. Ovo je kuranski ajet, znači općenit je. Međutim, i velik broj učenjaka zauzeo i ovaj drugi stav, znači ovaj, jel, gdje se znači sura Fatiha obavezno treba učiti na bilo kojem rekatu, na bilo kojem rekatu, svejedno da li imam učio ili ne učio, s tim da znači svakako ko ima ostaje vremena nama, znači ostaje vremena, znači kao što je običaj znači u nekim arapskim zemljama ili znači u haremima Mekke i Medine, znači nakon proučene Fatije ima malo napravi pauze, tako da se može stići proučiti ta Fatija, svakako to je preče, znači da izađemo iz ovog razilaženja, jer po jednima znači namaz ne bi bio ispravan. To je to prvo razilaženje znači koje je vezano za suru Fatihu. Zatim iza sure Fatihe znači treba reći riječ amin. Amin što znači usliši Bože ili primi. Primi. Znači ovo što smo zamolili znači suri Fatihe da Allah primi to. Prenoseno je znači u hadisu vjerodostu kod zabilježen kod Buharija i Muslima da je rekao Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem: "Iza amana al-imanu fa'minu." Kada imam kaže amin i vi kaže recite amin. Fa innahu man wafaqa ta'minahu ta'minan malaike gufra lahu ma taqaddama min dhanbi. Jer doista onaj čije se kaže aminanje potrefi sa podudari sa aminanje meleka, njemu će biti oprošteno ono prije toga što je predao grijeh, misle na mali grijeh, jel? Pa je ovdje znači došlo da treba reći amin. Svakako niko ne negira to ni od jedne pravne škole da treba reći amin, samo se razlikuju u tome da li treba reći glasno ili u sebi, jel? U sebi. Pa kod Hanefija je opće poznat znači da oni ne kažu glasno to, nego u sebi kaže imam, a i oni, klanjači, dok znači u vjerodostojnoj predaji došlo je također da bi, kaže, Rasul sam izgovarao glasno amin kao imam, a da bi ga čuli u prvim safovima, a nakon toga bi ashabi, znači, amin kazali, da bi, toliko da bi se, znači, odjekivao mešćid. Ovo su neka pitanja, znači, mada imam Kurtovi spominje preko 30 mesela izvedenih sure Fatihe, znači, neke fajde i tako dalje, ali nemam vremena da to sve sad obrazlažemo. Molim Allaha uzvišenog da nas učini od onih koji slušaju njegov govor i slijede ono najljepše u njemu, sallallahu alejhi ve sellem, Muhammed, wa alihi wa sahbihi wa sallam, kasirun, barakallahu fikum.